Da li će Srbija uvesti sankcije Rusiji i sprovesti obaveze iz sporazuma sa Kosovom? Da li će ubrzati put ka članstvu u Evropskoj uniji ili će se okrenuti zemljama BRICS-a? Ta su pitanja nekima u centru predizborne kampanje. Dominira kampanjom desnice i partija aktuelne vlasti. Koalicije oko Srpske napredne stranke i Socijalističke partije načelno su prihvatile evropski plan, ali se protive nezavisnosti i članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Kosovo je deo Republike Srbije, zapisano u Ustavu Republike Srbije, bilo je i bit će. Proevropske stranke koalicije Srbija protiv nasilja nemaju jedinstven stav. Tu nema nikakve dileme da se pitanje Kosova kao i druga pitanja u državi Srbiji ne mogu rešiti bez demokratskih institucija. Za odbacivanje evropskog plana koji predviđa poštovanje teritorijalnog integriteta i nepovredivost granica, priznanje državnih simbola i poseban aranžman za srpsku zajednicu na Kosovu su sve stranke desnice. Mi se obavezujemo da ćemo sa formiranjem nove vlade Republike Srbije odbiti francusko-nemački sporazum odmah i u celosti. Protivljenje planu spojilo je bivšeg predsjednika Srbije Borisa Tadića i nekadašnjeg ministra privrede Sašu Radulovića. Plan prihvata lista Srbija na zapadu i grupa Mora drugačije Čedomira Jovanovića. Protiv im se većina učesnika na izborima. Zato što se u teškim trenucima prijateljima ne okreću leđa. Tradicionalno prijateljstvo ističu i sve stranke desnice, dok članice koalicije Srbija protiv nasilja i u ovom pitanju imaju različite stavove. Protiv sankcija Rusiji je koalicija Tadića i Radulovića, dok ih podržava lista Srbija na zapadu. Za istorijski raskid sa Rusijom zalaže se i grupa Čedomira Jovanovića. Iako su za put ka Evropskoj uniji, stranke aktuelne vlasti održavaju bliske veze sa Rusijom i Kinom. Neke su i za članstvo Srbije u BRICS-u. Takav predlog je u septembru Skupštini podnela partija do nedavnog šefa obaveštajne agencije Aleksandra Vulina, koji je zbog veze sa Rusijom pod američkim sankcijama. Raskid ili redefinisanje odnosa sa Briselom traže sve desne liste, dok je koalicija Srbija protiv nasilja ujedinjena oko evropskog pravca. Za isto se zalažu i Srbija na zapadu i lista Čedomira Jovanovića. Tadić i Radulović nemaju jedinstven stav. Smatram da je to od nacionalnog značaja za nas, za našu zemlju. Kosovo i Metohija i stav prema sankcijama prema Rusiji. Život malog običnog čoveka, njegova svakodnevnica. To mi je pod broj 1. Kosovo je najbitnije. Pa, bitne su teme, ali nisu od prelomnog značaja. To je neka viša politika kojom trebaju da se bave ljudi koji su se za to školovali. Građanima treba samo dati priliku da žive normalno i sve će nam biti bolje posle toga. Za 250 poslaničkih mesta 17. decembra borit će se 18 lista sa više od 2800 kandidata. Biće ovo 4. vanredni parlamentarni izbori od kada je Srpska napredna stranka došla na vlast 2012.